Učenici osnovne škole Sava Šumanović u Erdeviku odnedavno koriste obnovljen, otvoren multifunkcionalni teren za sport. Nastava fizičkog vaspitanja do sada se nije mogla odvijati na ovom prostoru jer je podloga bila znatno oštećena i kao takva nije bila bezbedna za učenike. Zajedničkim ulaganjem opština Šid i pokrajinski sekretarijat za sport i omladinu obezbedili su idealne uslove za nastavak sportskih aktivnosti dece. Evo nas u Erdeviku, obišli smo rekonstruisan teren u osnovnoj školi Sava Šumanović. Ovo je pokrajinski sekretarijat za sport i omladinu u potpunosti finansirao rekonstrukciju ovog terena. Ovo je razlog da obiđemo i manje sredine, da obiđemo škole, da vidimo njihove potrebe, ali prvenstveno da vidimo i sa predsjednikom opštine, gospodinom Semenovićem, koji su nam dalji koraci za dalja ulaganja u opštinu Šid. Videli smo da postoje potrebe i siguran sam da ćemo u narednom periodu nastaviti sa rekonstrukcijom sportskih terena i u ostalim manjim sredinama opštine Šid. Za ovaj teren izdvojeno je ukupno 3 miliona 237 hiljada dinara. Postavljena je multifunkcionalna podloga i montirani novi koševi sa pratećom opremom. Svako ulaganje u sport je veoma velikog značaja. Na ovom terenu, ako uzmemo teren koji je bio jako lošem stanju, nije se moglo ni trenirati, ni obavljati one fizičke aktivnosti koje zahtevaju, odnosno u školi, tako da ja se zahvaljujem pokrajinskom sekretarijatu za sport, veoma mnogo znači deci, vidite, deca od prvog do osmog razreda ovde sada imaju normalne uslove za bavljanje sportom, odbojkom, košarkom, gimnastikom, također vrtić koji u sastavu, također deca isto koriste ovaj teren, tako da možemo reći da je ovo veliki, veliki značaj za našu školu i deca su prezadovoljna, nastavnici fizičko su prezadovoljni ovim uslovima, tako da još jednom se zahvaljujem pokrajinskom sekretarijatu za ovako jedan poklon, odnosno za rekonstrukciju ovog našeg terena. Pokrajinski sekretar za sport i omladinu Dane Basta obnovljeni sportski teren u Erdeviku obišao je u društvu predsjednika opštine Šid Zorana Semenovića i opštinskog sekretara za sport Branka Novakovića. Prilikom posete šidskoj opštini, Basta se susreo i sa sportistima bokserskog kluba Picasso.